Ocjene premijera Mila Đukanovića da se planiranje terorističkih akcija u Podgorici na dan izbora 16. oktobra nije dešavalo bez znanja određenih visokih političkih adresa na opozicionoj sceni, optužujući za to Demokratski front, u ovom savezu doživljavaju kao pokušaj zastrašivanja. Đukanović je sinoć javno optužio front da je učestvovao u pripremi njegovog ubistva, ali i u akciji oduzimanja nezavisnosti Crne Gore. Imamo jednu brutalnu i sramotnu akciju bivšeg premijera Đukanovića, koji pokušava sve da zaplaši u Crnoj Gori. A i nama je uputio jednu prikrivenu mafijašku prijetnju kroz formulaciju da on navodno je siguran da mi stojimo iza njegovog ubistva, da možda to glavni specijalni tužilac ne može dokazati, ali da je to nešto što ćemo znati i mi i on. Pa mu želimo poručiti mi iz Demokratskog fronta, mi njemu stojimo na biljezi, kad god želi, gdje god želi, Demokratski front se neće pomjeriti ni za milimetra iz jednog jednostavnog razloga što znamo da smo mi opljačkani na izborima 16. oktobra. Đukanović je televiziji Pink M rekao kako što se njega tiče nema nikakve sumnje da je Demokratski front imao zadatak da izvede ljude ispred parlamenta i da pritom zažmuri kada njihovi saborci teroristi u uniformama crnogorske policije sa stepeništa crnogorskog parlamenta zapucaju po masi te da žrtvuju možda i nekoliko desetina života samo da bi se dokopali vlasti. Da li bi neko od nas imao želudac da kada vam neki član porodice pogine tamo ili neki od najboljih prijatelja, da vi kažete da ste onda neka nova vlast u Crnoj Gori? Ja mislim da je neko podcijenio inteligenciju građana Crne Gore i tu prvenstveno mislim na Mila Đukanovića. Sinoć smo registrovali jednog veoma uplašenog čovjeka koji je u velikom strahu zbog svega što se dešavalo u prethodnim godinama. Mandić ponavlja da je državni udar osmišljen i realizovan kako bi se na dan izbora popravio rezultat DPS-a. I kako bi se danas, čak i kroz tu televizijsku emisiju, izvršio pritisak na političare koji dolaze iz manjinskih naroda da sjedu u krilo Duška Markovića i formiraju novu vladu Crne Gore. Jedan od lidera DF-a kaže da nikome iz tog saveza nije stizao nikakav poziv iz tužilaštva povodom istrage svega što se dešavalo 16. oktobra. Naravno da nas niko nije pozivao iz jednostavnog razloga što je ovo sve odrađeno u realizaciji organizovane kriminalne bande na čijem je čelu Milo Đukanović. Mandić ponovo zaključuje da je pokušaj terorističkog napada na dan izbora insceniran, te da je u sve uključen glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić.